Svjetsko prvenstvo je završeno, Argentina je osvojila titulu prvaka sveta. Bez obzira na euforiju, bez obzira na opšti utisak da smo gledali najuzbudljivije finale u istoriji svjetskih prvenstava, treba biti realan i konstatovati da će ostati pitanje ukusa, pitanje utiska ko je najveći fudbaler svih vremena. Leo Messi osvojio 4 titule prvaka Evrope u fudbalu. Osvojio je to prvenstvo Južne Amerike, kako se već zove, i osvojio je 1 titulu prvaka sveta. Poređen je sa Peleom sa 3 titule prvaka sveta, sa 2 titule prvaka Južne Amerike i tog interkontinentalnog kupa koji je tada bio sa Santosom. To je isto 5 trofeja, ali 3 od tih 5 trofeja je titula prvaka sveta. Treba imati dobre argumente pa reći da jedna Messijeva titula vredi više nego 3 titule Peleove. Prilično veliki streč. Natezanje. Tako da, ja razumem da postoje zaljubljenici koji će vam reći da je Maradona, koji nije osvojio ni jednu titulu prvaka Evrope, bolji igrač od Messija i tako dalje, mislim, razumete, ali fudbal nije umetničko klizanje i mislim da je to otprilike to. Argentina je pobedila i to je niko ne može oduzeti. Argentina je na terenu pokazala najviše od bilo koja 4 polufinalista. Argentina je pokazivala nestabilnost u finišu, padala 3 puta u finišu i prosipala prednost, jednom nije prosula protiv Australije, iako je isto mrtva šansa bila. Ovdje je i na kraju regularnog i na kraju drugog produžetka bila na ivici poraza, ali na kraju, kad se sve sabere i oduzme broj šansi, ono što se zove kolokvijalno više od igre, ona je zaslužila da bude prvak sveta. Ova budala od golmana koja je napravila ovaj incident tamo negde govori o tome da stvarno, znači, mi kao ljudi različito reagujemo na radost i tako dalje, znači, a ovo mu izgleda nije ni prvi put pario se sa nekim trofejem i ranije na nekom drugom reprezentativu, kad su osvojili valjda isto dali prvenstvo Južne Amerike pa je dobio isto tako, tako da se da je onako u pitanju ozbiljna budala. Znači, na takvom jednoj svečanosti napraviti to pred celim svetom, izblamirati se toliko, to je otprilike to, ali u načelu on je zaslužan za tu titulu više od Lea Messija. Ono što je on odbranio u posljednjem minutu drugog produžetka, to je ono odbrana za titulu, odbranio penale, Angel Di Maria iznudio penal i dao drugi gol. Dakle, timska je to igra i teško je to pripisati sve Leo Messiju. Messi ne bi osvojio titulu prvaka sveta, samo da golman nije odbranio u 120. minutu, ono 1-1. Tako da, otprilike to je to. Cristiano Ronaldo 5 titula prvaka Evrope. Benzema 5 titula prvaka Evrope. Luka Modrić 5 titula prvaka Evrope. Igranje finala sa zemljom koja je Hrvatska, nije Argentina. Razumete? Tako da, Toni Kroos, ako hoćete da nabrajate dalje. Dakle, u klubskom smislu te reči puno onako dilema. I puno igrača trofejnijih od Lea Messija. Cristiano Ronaldo, najbolji strelac svjetskog reprezentativnog fudbala. Znači, ta neka lična statistika koja je impresivna. Bio prvak Evrope sa Portugalom. Portugal nikad neće biti šampion sveta, niti je bio blizu da bude šampion sveta. Leo Messi osvojio 3. titulu prvaka sveta za Argentinu. Dakle, razlika postoji. Ako bi čak merili dostignuće, da li je dostignuće Luke Modrića da u 2 uzastopna svjetska prvenstva uvede u 4 najbolje reprezentacije sveta i do finala zemljicu od 4 miliona stanovnika, šta je teže, ili s Argentinom biti prvak sveta? Ja bi mogao da kažem da je daleko teže sa zemljicom od 4 miliona stanovnika 2 puta igrati polufinale nego sa jednom elitnom reprezentacijom koja je uvek jedan od favorita za titulu prvaka sveta uzeti titulu. Tako da, euforija koja je uhvatila ove entuzijaste
posebno ove Barcelone i tako dalje, mora da bude stavljena pod gravitaciju realnosti. Jedna titula prvaka sveta manja je od tri, četiri titule prvaka Evrope manje je od pet i da je Messi igrač reprezentacije Hrvatske, možda bi ova jedna titula vredila više nego Peleove tri, ali on je upisao treću titulu za Argentinu, on je deo jednog nacionalnog tima koji kad god je igrao bio je jedan od favorita i dakle, to je onako neka realna procena svega toga.